Poštovani gledalci, dobro večer, ovo su novosti K3 televizije, ja sam Branko Dakić. Vijesti dana. U Beogradu počeo samit Kine i 16 zemalja centralne i istočne Evrope. Kina odobrila za BiH 8 miliona dolara za nove projekte. Čubrilović očekuje na sutrašnjoj sjednici Narodne skupštine da bude izabrana nova vlada. Opozicija se već izjasnila, neće dati svoju podršku. Nova hapšenja Srba, da li je pravda u BiH selektivna, pitaju iz boračkih organizacija. Ubijeni svi učesnici napada na školu u Pakistanu. Teslić usvojio rebalans budžeta povećan za 1.360.000 maraka. Vrijeme sutra, oblačno i svježe, mjestimično sa kišom. Egzotik nikad običan. Srbija, odnosno Beograd, danas je domaćin 4. ekonomskog i trgovinskog foruma Kine i 16 zemalja centralne i istočne Evrope koji se održava u centru Sava. Beograd je mjesto susreta ekonomija istoka i zapada, poručio je srpski premijer Aleksandar Vučić otvarajući forum, a njegov kineski kolega Li Keqiang najavio je da će ove godine na forumu biti uspostavljen i Savjet Kine i 15 zemalja Evrope, što predstavlja novi korak i fazu saradnje. Beograd je danas bio ono što nije bio godinama, mjesto susreta ekonomije istoka i zapada. Ovako je i današnji veliki događaj za Srbiju, pogotovo njenu ekonomiju, opisao i srpski premijer Aleksandar Vučić, koji je popodne u Sava centru otvorio 4. ekonomski forum Kine i 16 zemalja centralne i istočne Evrope. Čast je biti domaćin ovog velikog događaja. Forum nam je pružio priliku da ugostimo preko 1800 predstavnika država i poslovnih delegacija iz Kine i 16 zemalja centralne i istočne Evrope. Omogućio nam je da budemo mesto na kojem se sreću ekonomije istoka i zapada, zvaničnici i poslovni ljudi razgovaraju o novim mogućnostima za ekonomski rast i razvoj naših zemalja. Slogan današnjeg samita je novi pokretač, nova snaga, nova platforma, predstavlja novi moto, pogon i energiju i za našu Srbiju. Vučić vjeruje da je ovaj forum početak boljeg vremena i saradnje cijelog regiona, prioritet zemalja centralne istočne Evrope, privredni rast, koji može da se ostvari uz dva uslova. Procjenjuje da će u narednih 5 godina polovina rasta doći iz Azije, pa je ovaj forum izuzetna i prilika za stvaranje novih šansi, otvaranje novih radnih mjesta i ekonomski razvoj. Ističe da je članstvo Srbije u Evropskoj uniji nacionalni prioritet, a cilj ulaganje u infrastrukturu kako bi od Srbije učinili most koji povezuje istok i zapad. Kao prvo, cilj ovog regiona su investicije. U ovom regionu je potrebna injekcija poverenja i snage. To je suština ovog foruma. Stvoriti privredna partnerstva između Kine i zemalja regiona koja će podstaći investicije, pokrenuti infrastrukturne projekte, razmeniti znanja i unaprediti naše ekonomije. Ali drugi uslov zavisi od nas i to je mnogo teži zadatak. Moramo da reformišemo sebe, moramo da se promenimo. Niko neće da ulaže u nas ukoliko mi sami ne ulažemo u sebe. Kineski premijer Li Keqiang najavio je da će ove godine na forumu biti uspostavljen Savjet Kine i 15 zemalja Evrope, što će predstavljati novi korak i fazu u saradnji. Veliko mi je zadovoljstvo što sam u prilici da posjetim lijepu zemlju Srbiju i prisustvujem forumu Kine i zemalja centralne i istočne Europe. Svjetska privreda kreće u smjeru ka dolje i pati od sve većih inflacionih pritisaka, ali sam siguran da će krenuti naprijed ukoliko sve zemlje budu koristile svoje potencijale. Premijer Češke Bohuslav Sobotka rekao je da je samit važan postrek za jačanje međusobne saradnje na svim nivoima. Istakao je da Češka ima u planu da 2015. godine održi u Pragu zdravstveni samit šefova vlade Kine i 16 zemalja centralne istočne Evrope, na kojem bi, pored ministara zdravlja, učestvovali i predstavnici relevantnih preduzeća. Po njegovim riječima, Češka namjerava da se 2016. samit Kine i srednje istočne Evrope održi u Pragu.
Na ekonomskom forumu u centru Sava predviđeno je da se predstave mnogobrojne kineske kompanije, a predviđeno je održavanje 3 tematska panela sa velikim brojem učesnika. Kina je za Bosnu i Hercegovinu odobrila 8 miliona dolara novih grantova za pripremu projekata koje treba realizovati u BiH, rekao je predsjedavajući savjeta ministara Vjekoslav Bevanda nakon sastanka sa kineskim premijerom Liom Kaćijangom. Dva premijera sastali su se u Beogradu uoči 3. samita Kine i zemalja centralne i istočne Evrope. Predsjedavajući savjeta ministara Vjekoslav Bevanda kaže da je vlada Kine donijela odluku o novom grantu od 8 miliona dolara o nastavku realizacije posredstvom univerziteta programa učenja kineskog jezika i razmjene naših studenata, te da se većina razgovora sa kineskim kolegom odnosila na regionalne projekte, između ostalog interes za revitalizaciju željezničke pruge Beograd-Sarajevo i prezentacija 2 ključna pravca u BiH, Jadransko-Jonska magistrala i završetak koridora 5C, koji se poklapa sa željezničkim koridorom 5C. Napominjući da je ovo njegov 4. susret sa kineskim premijerom, a 3. učešće na samitu, Bevanda je rekao da je urađen presjek svega što je realizovan od posljednjeg sastanka. Zahvalio se na svemu onome što je Kina konkretno učinila vezano za sanaciju šteta od poplava. Ne treba zanemariti da je tu bila jedan veliki grant iz vezan za opremu za zdravstvo i poljoprivrednu mehanizaciju, čija se doprema je to poklopila, nažalost, sa poplavama i gdje su jednostavno napravljena dobra distribucija na te poplavljena područja. Bevanda kaže da se ne očekuje da će Bosna i Hercegovina tokom ovog samita potpisivati bilo kakve dokumente u vezi sa regionalnim projektima, navodeći da kineski premijer nije došao da potpisuje. Mi moramo davati gotove projekte i zainteresirati kinesku stranu da razmotre sa svoje strane projekte. Ja sam rekao šta je konkretno, to je konkretno ova pomoć od 8 miliona i dalje na raspolaganju stoji kreditna linija gdje je zajam za ovu regiju osiguran od 10 milijardi eura. Isto tako, kroz prethodna 2 samita mi smo dobili, Bosna i Hercegovina je dobila preferencijalni status, odnosno najpovoljnije uvjete iz te kreditne linije. Govoreći o sastanku sa premijerom Srbije Aleksandrom Vučićem, Bevanda je naveo da je taj susret bio kontinuitet odnosa i da je učinjen presjek stanja, a 90% tema odnosi se na privrednu saradnju i mogućnost realizacije određenih regionalnih projekata. Odgovarajući na pitanje o odustajanju Rusije od izgradnje Južnog toka, Bevanda je rekao da on nema šta da komentariše kada je Rusija saopštila da odustaje. Evropska komisija usvojila je indikativni strateški dokument za BiH, kojim se utvrđuje prioritet za finansijsku podršku Evropske unije Bosni i Hercegovini za period od 2014. do 2017. godine na njenom putu ka evropskim integracijama. Evropska unija planira podržati sektorske reforme u iznosu od 165,8 miliona evra u sektorima demokratija i upravljanje, vladavina prava i osnovna prava, konkurentnost i inovacije, lokalne razvojne strategije te obrazovanje, zapošljavanje i socijalna politika. Delegacija Evropske unije u BiH saopštila je da će sredstva biti dostupna posredstvom instrumenata predpristupne pomoći. A Savjet ministara Evropske unije podržao je paket operativnih mjera koje su predložile Njemačka i Velika Britanija u cilju deblokade Bosne i Hercegovine u procesu približavanja Evropskoj uniji. Johannes Hahn, komesar za pregovore o proširenju Evropske unije, kaže da BiH stranke i politički lideri trebaju što prije formirati vlast na svim nivoima. Savjet ministara Evropske unije za spoljne poslove odobrilo je paket operativnih mjera za deblokadu Bosne i Hercegovine na putu evropskih integracija, koji su predložili Njemačka i Velika Britanija kao zajedničku inicijativu. Svi uslovi za realizaciju tog puta, uključujući i provođenje presude Evropskog suda za ljudska prava u predmetu Sejdić-Finci, moraće biti ispunjeni, stoji u zaključcima Vijeća za vanjske poslove. U 8 zaključaka, između ostalog, istaknuta je podrška perspektive članstva BiH u Evropsku uniju, te potvrđeno jednoglasno opredeljenje da je BiH suverena i jedinstvena država sa neupitnim teritorijalnim integritetom i suverenitetom. U zaključcima se naglašava i važnost programa za rast i zapošljavanje kako bi se težište svih aktivnosti usmjerilo na pitanja koja se najdirektnije tiču BiH građana. Podsjeća se i na februarske proteste koji su podcrtali krhkost ekonomsko-socijalne situacije u zemlji. The next step should be that
Kada se pisano opredeljenje političkih lidera usaglasi u predsjedništvu Bosne i Hercegovine i kada bude podržano u parlamentu Bosne i Hercegovine, vijeće će odlučiti o stupanju na snagu sporazuma o stabilizaciji i protuživanju koji je od juna 2008. godine na čekanju. Generalni cilj je da se osigura funkcionalnost i efikasnost na svim nivoima vlasti i omogući Bosni i Hercegovini da se pripremi za buduće pristupanje Evropskoj uniji. Pozdravljena je i nedavna posjeta Bosni i Hercegovini potpredsjednice Evropske komisije Federike Mogherini i komesara za proširenje Johannesa Hana, te su oboje EU zvaničnika pozvani da nastave vlastiti angažman u BiH. Njihov zadatak je da osiguraju da se u najranijem mogućem roku postigne nepovratna pisana obaveza koju bi potpisali BiH politički lideri na provođenju potrebnih reformi u okvirima procesa pristupanja Evropskoj uniji. Ističe se da se neophodne reforme za približavanje BiH uniji moraju provoditi uz striktno poštovanje kopenhagenških kriterija funkcionalnosti institucija, te uz usvojeni mehanizam koordinacije i program rast i zapošljavanje, a posebno njegovo poglavlje socioekonomskih reformi. Zaduženi su u Mogherini i Han da redovno izvještavaju vijeće o napretku u BiH, posebno po osnovu pisanog opredjeljenja BiH lidera da se provode reforme i kako se one provode u nadležnim tijelima u Bosni i Hercegovini. Predsjedavajući predsjedništva BiH, Mladen Ivanić optimista je da će se vlast na svim nivoima u Bosni i Hercegovini formirati do kraja godine. Kako je rekao, druga dva člana predsjedništva su ga uvjerili da će ubrzo biti formirana vlast na nivou federacije i da onda neće biti smetnji za formiranje vlasti na nivou Bosne i Hercegovine. Ali po mojim kolegama Čoviću i Zedbegoviću to bi trebalo biti završeno u ovoj, najkasnije polovinom iduće nedelje, čime se stvaraju uslovi za konstituisanje Doma naroda, a time i izbor predsjednika, a s obzirom na politički dogovor da će tu negdje u istovremeno biti imenovan predsjednik kao mandatar vlade federacije, tada bi mi imenovali i mandatara za novi sastav Saveta ministara. Realno pokušat ćemo do kraja godine. Nadam se da ćemo uspjeti, ali ne zavisi od nas, dakle zavisi pomalo od tih odnosa u federaciji. Srpska radikalna stranka Republike Srpske, a ni ostatak opozicije, neće podržati novu staru vladu Republike Srpske. Predsjednik radikala Milanko Mihajlica rekao je danas u Banja Luci da je sadašnji i budući predsjednik vlade Željka Cvijanović najodgovornija za lošu situaciju u Srpskoj koja se nalazi na rubu propasti, a da je skupštinska većina prevarantska. Mihajlica očekuje da će iduće godine doći do izbora nove vlade jer ova neće moći da opstane. Na današnjem kolegijumu Narodne skupštine donesena je odluka o sutrašnjoj posebnoj sjednici na kojoj će biti izabrani predsjednik vlade i imenovani novi ministri. Nova vlada, stari predsjednik i većina starih ministara. Željka Cvijanović je gubitnik na opštim izborima, istakao je Mihajlica. Predlagati gubitnika na izborima da dalje vodi vladu i da očekujemo da će ta vlada nešto dobro uradi za Republiku Srpsku, zaista mogu samo politički neuki ljudi. Mi očekujemo da će već sljedeće godine ćemo imati priliku da biramo novu vladu. Da li će to biti na osnovu nekih izbora ili na osnovu prekomponovanja političke scene u Republici Srpskoj, ostaje da se vidi. Ova prevarantska skupštinska većina smatraju radikali skrpljena je zbrda zdola, a zna se na koga su radikalnoj stranci konkretno i mislili. Tu mislimo dakle na poslanika Stevančevića koji je bio na listi opozicionog bloka, konkretno s nama u koaliciji Srpskom demokratskom strankom. I nisu penzioneri glasali za ovu koaliciju da bi Ilija Stevančević odmah nakon izbora otišao u zagrljaj i u vladu sa Željkom Cvijanovićem, jer o politici Željke Cvijanović je govorio vrlo negativno u izbornoj kampanji. Isto to se odnosi i na Vojina Mitrović. Opet se spomenula afera sa audiosnimkom i navodno kupljenim poslanicima. Opozicija je mišljenja da je kroz ovu aferu Cvijanovićeva izgubila kredibilitet. Ta afera, kao što znate, je zataškana. O toj aferi danas u Republici Srpskoj razgovaraju isključivo ljudi koji imaju vremena da u nekim od kafana prokomentarišu šta se dešava u institucijama Republike Srpske. Koliko mandat bude kraći, toliko će biti bolje za građane i za Republiku Srpsku, jer ne znam kad je bilo stanje ovako da apsolutno nemamo nikakvih očekivanja. Ne samo mi iz opozicije, nego i građani Republike Srpske nemaju nikakvih očekivanja od vlade koja je sastavljena od ljudi koji su najodgovorniji za stanje u kojem se nalazimo.
Na sutrašnjoj posebnoj sjednici Narodne skupštine trebalo bi da bude izabrana nova vlada Srpske, ali ne i potpredsjednici Narodne skupštine. Koalicija Domovina najavila je da zbog toga vjerovatno neće prisustvovati sjednici. Zamjerke stižu i od skupštinske manjine. Bilo apsolutno logično da prvo izaberemo potpredsjednike Narodne skupštine i da na taj način zaokružimo taj preostali segment konstituisanja Narodne skupštine koji očigledno nije završen, pa da se tek posle te sjednice vrši izbor vlade, međutim vladajućim političkim partijama to očigledno ne odgovara. Nisu dobre ucjene ni sa jedne strane, a nije dobro ni treniranje većine nad manjinom. Govorimo o odnosu u Narodnoj skupštini, a kolegijum je odlučio upravo ovako kao što sam vam rekao da ovim redosledom idemo sa radom. Predsjednik Skupštine i potpredsjednik DNS-a danas je rekao da su kandidati njegove partije na mjesto ministra uprave i lokalne samouprave dosadašnja ministarka Lejla Rešić, Čubrilovićev nasljednik u fotelji resora saobraćaja i veza biće Neđo Trninić, a ministar prosvete i kulture Dane Malešević. Izvršni odbor glavnog odbora Socijalističke partije odlučio je na večerašnjoj sjednici u Banja Luci da lider ove stranke, Petar Đokić, bude kandidat za ministra industrije, energetike i rudarstva u novoj vladi Republike Srpske. Izjavio je ovo Srni predsjednik Izvršnog odbora Socijalističke partije Slobodan Protić. Protić je naveo da je Milenko Savanović iz Mrkonjić grada kandidat za ministra rada i boračko-invalidske zaštite, Jasmina Davidović iz Foče za ministra porodice, omladine i sporta, a Predrag Gluhaković iz Brčkog kandidat je za ministra trgovine i turizma. PDP pozvao je danas u Banja Luci vladu Republike Srpske da pronađe kupca, izvrši pripajanje ili sanaciju Bobar banke, pa makar i za 1 euro, jer bi najlošije bilo da se krene u proces likvidacije ove banke. Potpredsjednik partije Branislav Borenović kao najodgovornije za ovakvo stanje prozvao je predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika, premijera Željku Cvijanović, ministra financija Zorana Tegeltiju i direktora Agencije za bankarstvo Republike Srpske Slavicu Injac. Likvidacija Bobar banke značila bi direktno da je SNSD ovu banku doveo do propasti zbog ogromne štete koja je nanesena klijentima, a procjenjuje se na preko 100 miliona maraka. U PDP-u će tražiti na sutrašnjoj sjednici parlamenta Srpske da bude održana posebna sjednica o stanju u Bobar banci. Ovo je 10. jubilarna afera vladajuće stranke, dodali su PDP-ovci, smatrajući da je jedino pravo i trajno rješenje smjena sadašnje vlasti. Gospođa Injac nije mogla ovo ne uraditi ili ne učiniti da nije bilo političke direktive njenih šefova, predsjednice vlade i predsjednika Republike Srpske. Gospođa Injac je samo egzekutor jedne katastrofalne politike koju vode ključni ljudi iz SNSD-a, a to su u posljednjih nekoliko godina Milorad Dodik i Željko Cvijanović. Opozicija tvrdi da nije znala za katastrofu Bobar banke koja se sigurno nije mogla desiti preko noći. Vi dobro znate da sam lično ja kao narodni poslanik nekoliko puta pitao direktoricu Agencije za bankarstvo za određene podatke. Nekoliko puta pitao direktoricu Agencije za osiguranje za određene podatke. Svaki put i jedna i druga direktorica su mi rekli, znate, to su povjerljivi podaci, mi to ne smijemo vama da kažem, jer postoji neki član zakona koji kaže da ti podaci ne smiju biti izneseni. Ništa u slučaju Bobar banke nije slučajno, tvrde u Srpskoj radikalnoj stranci Republike Srpske. Sve se radilo da do ovoga dođe, siguran je lider radikala Milanko Mihajlica. Kako pojedini rizični plasmani kredite nikada ne bi bile naplaćeni. To je prava istina i suština cijele priče. Još kada smo čuli da ljude poput Ševaljevića pošalju da utvrde stanje u Bobar banci, onda je potpuno jasno da je čovjek poslan samo da saopšti da je pacijent umro, da ni obdukcija u suštini neće biti dovoljno se utvrdi šta se tamo dogodilo. Mi smatramo da parlament treba da razgovara o stanju u Bobar banci. Vlada očigledno bježi od toga i želim da vas napomenem da će u toku sutrašnjeg dana koalicija Savez za promjene, dakle i Srpska demokratska stranka i Narodni demokratski pokret i Partija demokratskog progresa uputiti zahtjev za održavanje posebne sjednice. Nije bilo zahtjeva za održavanje posebne sjednice Skupštine na ovu temu, odgovara predsjednik parlamenta Srpske. Traži se informacija, pa po informaciji može se tražiti zasjedanje posebne sjednice.
I ovdje nije kraj pričama o aferama u Srpskoj. Opozicija predviđa da će uskoro na površinu isplivati nove afere, a šteta će ići na teret žrtvene Jagnjandi, odnosno građana. Pripadnici Agencije za istrage i zaštitu BiH jutro su na području Zvornika, Bijeljine i Ugljevika uhapsili 10 lica koja se terete za ratni zločin nad bošnjačkim civilima na širem području sela Lokanj u opštini Zvornik. Boračke organizacije Bijeljine, Zvornika i Ugljevika najoštrije su osudile hapšenja demobilisanih srpskih boraca i selektivnu pravdu kojom, kako ističu, tužilaštvo i sud BiH kreiraju sliku Republike Srpske kao zločinačke tvorevine. 10 lica uhapšenih jutros na području opština Zvornik, Bijeljina i Ugljevik osumnjičeno je za zločin protiv čovječnosti na području Zvornika 14. jula 1992. godine, saopšteno je iz tužilaštva BiH. Uhapšeni su Goran Maksimović, Ljiljan Mitrović, Radivoje Đorđević, Slavko Perić, Mile Vujović, Vukašin Drašković, Gojko Stevanović, Cvjetko Popadić, Rajo Lazarević i Mića Manojlović. Postupajući po naredbama Suda Bosne i Hercegovine, policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu danas su također izvršili pretrese objekata na 12 lokacija na području općina Zvornik, Bijeljina i Ugljevik s ciljem pronalaska i privremenog oduzimanja predmeta koji mogu poslužiti kao dokaz u daljem postupku. Mještani sela Lokanj, 30 km od Zvornika, gdje su jutros oko 6 časova pripadnici SIPE i MUPA Republike Srpske uhapsili 7 bivših pripadnika Vojske Srpske i izvršili pretres više kuća, ogorčeni i uplašeni jutrošnjim dešavanjima. Sa 22 vozila u 5 sati ujutru i upast u kuću gdje je 10 djece na spavanju u 5 sati ujutru, to je van svake normale. Ovo nismo zapamtili ni u javnosti, vidjeli da je negdje izvršena ovakva racija kao što je u Lokanju. Među uhapšenima u Lokanju je i Mile Vujović, otac 10 maloljetne djece. Njegova supruga Ljubica je zabrinuta šta će biti sa njim i ne zna kako djeci da objasni gdje im je otac i zašto su ga odveli. Bili smo u kući, pili kafu, muž treba ide da radi kod nekog čovjeka, upali su da pretresu kuću. Sva je kuća pretrešena. Njega su odveli sad, da li će ga vrati, da li neće. Najnovija hapšenja Srba za ratne zločine izazvao je revolt boračkih organizacija u Bijeljini, Zvorniku i Ugljeviku. Cilj ovoga svega pravosudnih organa Bosne i Hercegovine je da se na selektivan način prikaže da su samo Srbi činili zločine u ovom ratu i na taj način proglasi Republika Srpska zločinačkom tvorevnom i da se alibi za zahtjev za njeno ukidanje. Neko večer su uhapsili dva Bošnjaka, 4 Hrvata i na to će vjerojatno biti jedno 204 Srbina. I tražit ćemo od Boračke organizacije Republike Srpske da se hitno traži od vlasti u Republici Srpskoj, od vlasti na nivou BiH, da se uključi ovaj problem, da se zaustavi ova glogota srpskog naroda. Nešto moraju uraditi. Da ne bi Boračka organizacija preduzimala neke korake koje možda nisu ni popularni. Mač nama visi iznad glave. Nemojte me pitati koji su koraci. Ovo je teška vremena, kada je u svijetu i u Evropi, malte ne, kada je bure baruta, kada jedna varnica fali, ovako selektivno hapšenje ne ide na dobro. Ne ide, pogotovo po nacionalne interese i to. Predstavnici boračkih organizacija Bijeljine, Zvornika i Ugljevika pozvali su vlasti Republike Srpske da pruže svu neophodnu pravnu i finansijsku pomoć, kako su poručili progonjenim stvaraocima Republike Srpske. Predsjednik Udruženja poljoprivrednih proizvođača i mljekara Republike Srpske, Vladimir Usorac, iz posebnog fonda Partner Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske, prema pisanju portala kapital.ba, odobreno mu je 800.000 maraka, te je ubjedljivo najveći kredit u odnosu na svih 77 drugih poljoprivrednika koji su dobili u prosjeku od 10 do 100.000 maraka. Usorac ipak navodi da je to netačna informacija i da je nametnuta samo zbog protesta poljoprivrednika. Prema podacima koji su u posjedu poslovnog portala kapital.ba, Usorcu je prije nekoliko godina odobren rekordan zajam od 800.000 maraka po kamatnoj stopi od 4,1% na 10 godina i grejs periodom od 12 mjeseci. Prvi poljoprivrednik Srpske je novac iskoristio za izgradnju moderne štale i kupovinu opreme. Na istom portalu se navodi da je Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Srpske u pisanom odgovoru navelo da je predsjednik Udruženja poljoprivrednih proizvođača mljekara Vladimiru Usorcu kredit iz fonda Partner odobren po znatno povoljnijim uslovima nego što tvrdi. Usorac ipak misli drugačije. Može se slobodno reći nenormalno,
da kao negativno u mome životu spominju kredit od 600.000 maraka za koji sam ja dao urednu hipoteku i koju uredno vraćam sada Srpskoj, a tada Balkan banci. Usorac se zadužio i u drugim bankama, tako da je njegovo ukupno zaduženje 1,3 miliona maraka. Ima 200 krava, dnevno, kako kaže, isporučuje više od 2000 litara mlijeka, odnosno 60.000 litara mjesečno. Sve ovo izišlo, 2,5 miliona maraka, ja to nikad nisam krio. Ja ne krijem da plaćam kredit od 20.680 maraka mjesečno, ali ja ne krijem da će iz ove farme u januar izići milioniti litar mlijeka. A milion litara mlijeka znači za državu 250.000 maraka PDV-a. U jednoj od opozicionih stranaka ipak smatraju da je Usorac samo jedan od onih koji služe režimu, a ujedno zadovoljavajući svoje interese. Štiteći interese vlade, to se može vidjeti. Kad god se pojavi određen problem, gospodin Usorac tu u suštini fingira određeno svojim ponašanjem nezadovoljstvo, a u suštini vrlo brzo te tenzije splasnu, ponovi narodnoj tresla se gora, rodio se miš, sve se vrlo brzo slegne. Do početka ove godine iz fonda Partner podijeljeno je 77 kredita. Međutim, ubjedljivo najveći povoljni kredit dobio je Usorac, dok je drugi po visini daleko manji odobren Mushroom Street Banja Luka i Agro Invest Banja Luka po 450.000 maraka, a treći je dobio Mane Komerc DOO iz Srbca 303.000 maraka, a slijedi Boletus RS Foča sa 230.000 konvertibilnih maraka. Predsjednik Hrvatske Ivo Josipović izjavio je danas u Mostaru da će Hrvatska i dalje biti veliki navijač Bosne i Hercegovine i da će joj pomoći prijateljski bez nametanja stavova. Bosna i Hercegovina ima specifične odnose, specifične probleme i dobro je da je Evropska unija dala i specifičan pristup. Mi ćemo u Hrvatskoj naravno na sve moguće načine pomoći i nastaviti pomoć Bosni i Hercegovini tamo gdje mi možemo naravno pomoći i gdje naš glas nešto znači, bit će u prilog Bosni i Hercegovini. I uvijek je bio prigodi na neki način pomagati svim dobrim ljudima u Bosni i Hercegovini. A ja kad sam god dobio prigodu da budem u Zagrebu, ono izvan vašeg dometa smo sjeli, popili kavu, razgovarali o svim temama, tako da je jedno prijateljstvo koje ima svoju dimenziju lagano izvan politike. Srpska policija pronašla je slupan Golf BH registarskih tablica u kanalu pored puta Sremska Rača Kuzmin. U vozilu je nađeno tijelo ženske osobe. Policija vjeruje da je riječ o nestaloj pjevačici Slađani Guduraš. Ekskluzivno saznaje Blic. Golf je nađen na mjestu koje je zbog gustog rastinja slabo vidljivo. Pretpostavlja se da je riječ o saobraćajnoj nesreći i da je djevojka sletjela s puta. U novostima K3 vraćamo se domaćim temama. Odbornici Skupštine opštine Teslić danas su na drugom vanrednom skupštinskom zasjedanju usvojili rebalans budžeta. Rebalansiranim budžetom ukupni prihodi za ovu godinu povećani su za 1.360.000 maraka, odnosno za 9% u odnosu na prvobitni budžetski okvir koji sada iznosi 16.400.000 maraka. Do povećanja prihoda u tekućoj budžetskoj godini došlo je uslijed povećanja priliva sredstava po osnovu prodaje nekoliko nekretnina, što će biti osnov za zapošljavanje određenog broja radnika, zatim zbog kreditnog zaduženja koje je uzeto za rad izmjerenja deficita iz prethodnih godina, odnosno stabilizacije budžeta i drugih povećanja budžetskih pozicija koje čine prihodnu stranu. Korekcije na rashodnoj strani usmjerene su prije svega na sanaciju štete na infrastrukturi od ovogodišnjih poplava, ali i na kapitalna ulaganja i neizbježnu socijalnu zaštitu. To se prije svega odnosi na ulaganja u putnu mrežu, vodoprijedne objekte, ulaganja u kupovinu zemljišta za instaliranje opreme za prečistač otpadnih voda i još drugu vrstu kapitalnih ulaganja. Sigurno jedan od važnijih razloga za korekciju rashodovne strane budžeta je i povećan iznos sredstava za socijalna davanja, jer mi imamo jednu situaciju da na prostoru opštine Teslić maltene iz mjeseca u mjesec stavka za isplatu po zakonu ovim socijalnim kategorijama raste. U skupštinskoj većini smatraju da se planom rebalansa budžeta izbjegavaju negativne posljedice sudskih presuda zbog nekih ranije neizmirenih obaveza, te da su nakon dužeg vremena prvi put stvoreni uslovi za stabilizaciju budžeta.
Mislim da je taj okvir budžeta praktično sa kreditom pokazao da je i budžet za ovu godinu bio realno planiran i on će na kraju biti izvršen u skladu sa tim planovima i što je najvažnije, što smo mogli danas čuti, da praktično je ove godine uravnoteženo i ubiranje prihoda i trošenje, što znači da nisu stvarane obaveze mimo realnih budžetskih prihoda i da neće biti novog deficita, znači već da ćemo se praktično i naredne godine suočavati sa rješavanjem tog problema iz nekog prethodnog perioda i nadam se da će on biti konačno i riješen i da jednom uđemo u novu fiskalnu i budžetsku godinu bez nekih deficita iz prethodnog perioda. Teslički parlament danas je dao jednoglasnu saglasnost lokalnom domu zdravlja za nabavku određenih medicinskih aparata i osvježavanje voznog parka. Jedan primjer dobre prakse, da smo zaključkom dali saglasnost javnoj ustanovi Dom zdravlja za nabavku sredstava koje je Dom zdravlja u vrijednosti od 131.000 konvertibilnih maraka. Bitno je napomenuti da ta sredstva je, da su to vlastita sredstva Doma zdravlja i to je sigurno, ponosni smo na našu javnu ustanovu Dom zdravlja zbog poslovanja. Na ovoj sjednici usvojena je i poreska stopa za porez na nepokretnosti u 2015. godini u visini od 0,10%, ista kao i za ovu godinu. Predsjednik Boračke organizacije Republike Srpske Milomir Savčić boravio je danas u Doboju, gdje se sastao s predstavnicima lokalne vlasti kao i predstavnicima boračkih organizacija Doboja i Petrova. Zbrinjavanje boračkih kategorija bit će u prioritetu buduće saradnje ove organizacije sa vladom Republike Srpske. Još je mnogo pitanja ostalo neriješenih, a boračka organizacija Republike Srpske radit će u interesu boraca do konačnog ostvarenja njihovih ciljeva. Što se Doboja tiče, lokalna zajednica je do sada ovoj kategoriji stanovništva iz budžeta izdvajala čak i više nego što je zakonom propisano. Danas ćemo ovdje iskoristiti ovu priliku da analiziramo dosadašnji rad u ovome od posljednje izborne skupštine boračke organizacije do današnjeg dana, da vidimo otprilike koji su problemi u radu boračke organizacije i da vidimo kakvi su planovi za rad u narednoj godini. Zajednički tražimo odgovore na koji način riješiti mnoge probleme koji često puta nisu u domenu nadležnosti lokalne zajednice, ali bez obzira na to, gradonačelnik traži rješenja i mimo tih obaveza koje imamo, to je mnogo puta i ministar Đokić pominjao kad smo rješavali stambena pitanja porodica poginulih boraca i ratnih vojnih invalida, da je gradska uprava izdvajala iz svoga budžeta i više sredstava nego što je to zakonom bilo propisano. Iako je veći dio boračke populacije stambeno zbrinut, ovi ljudi se dvije decenije nakon rata bore za goli život jer su mahom nezaposleni i na ivici preživljavanja. Očekujemo da i sam predsjednik boračke organizacije Republike Srpske vidi da postoji saradnja između gradske boračke organizacije i lokalne vlasti. Naravno, nikad nije dosta, ali očekujemo da će ta saradnja biti svakako i bolja i veća, a rukovodstvo također boračke organizacije Republike Srpske može da računa na gradsku boračku organizaciju kao partnera u rješavanju pitanja i statusa boraca Republike Srpske. Ko je ovu vlast, znam da se nismo borili za ovu državu, ovakvu mislim, za ovu jesmo, ali za ovakvu nismo. Ostavili ste nas na cjedilu, tako da preživljavamo, dokle ćemo, vidit ćemo, tražit ćemo nešto od vlasti republičke, ako budu raspoloženi da nam pomognu. Vraćanje dostojanstva borcima trebao je biti zadatak i svih prethodnih vlada, a borcima nakon 20 godina samo ostaje da se nadaju da će aktuelno rukovodstvo boračke organizacije imati dovoljno snage da se izbori za sva prava boraca koja im pripadaju. Povodom obilježavanja Dana doma za djecu i omladinu bez roditeljskog staranja Rada Vranješević i Krsne slave Svetog Nikole, danas je organizovana priredba štićenika ove ustanove. A od ministra zdravlja i socijalne zaštite i porodice omladine i sporta stigli su prigodni pokloni. Ni ovaj put nisu izostali redovni donatori. S
Skromno je u skladu sa mogućnostima, te uz prigodan program, Dom Rada Vranješević u Banja Luci obilježava svoj dan i krsnu slavu Doma Svetog Nikolu. U domu se trenutno nalazi 84 štićenika i to od najmlađih, to jest beba do studenata. U posljednjih par mjeseci je smješteno nekoliko beba kod nas u ustanovu. To je recimo praksa koja dugo nije bila, ali evo sad u posljednjih par mjeseci tri bebe su smještene, novorođenčad, i imamo evo bukvalno do studenata, znači i to su već odrasle osobe koje imaju omogućeno u skladu sa našim donatorima i besplatno školovanje i studiranje za svo vrijeme studija. Obzirom da smo u vremenu darivanja, svaka pomoć ovoj ustanovi je dobro došla. Prema riječima direktora Kajkuta, u toku ove godine bilo je mnogo donacija, pa tako i na ovaj poseban dan. Iz resornog ministarstva stiglo je oko 80 higijenskih paketa. Mislim da zaslužuju jako veliku pažnju i da isto ovo osoblje i te kako dobro radi, i zato sam sretna što ovako mlad čovjek je već uspio da bude i afirmisan i ovaj dom i njegov rad. Pa ustanovi je najpotrebnije ono što je potrebno jednom domaćinstvu, jednoj kući. Mi smo kao jedna velika porodica, tako da ja uvijek kažem od onih osnovnih stvari, to su neki higijenski paketa, pelena, hrane, odjeće, obuće, lijekova. Prigodne poklone za mališane Doma Rada Vranješević pripremila je i Nova banka, tako da su mališanima do 11 godina uručeni paketići sa slatkišima i igračkama, a za djecu iznad 11 godina pripremljeni su kozmetičko higijenski paketići. Kajkut je na kraju podsjetio da je prošle godine za Dan doma otvorena nova usluga pod nazivom Majčinski dom, u kojem je za ovu godinu dana boravila jedna majka sa bebom. Objekat Dobojskog centra za socijalni rad je saniran nakon majskih poplava. Sredstva u iznosu od 50.000 maraka obezbijedio je UNICEF. Sada su stvoreni uslovi za lakše obavljanje djelatnosti ovog centra, s obzirom da se nakon katastrofalnih poplava broj stanovnika koji se nalaze u stanju socijalne potrebe povećava iz dana u dan. Objekat Centra za socijalni rad Doboj je saniran zahvaljujući donatorskim sredstvima, ali kako će se izboriti sa velikim brojem korisnika u ovoj ustanovi, kažu ni sami ne znaju. Socijalna karta prije maja brojila je oko 4.500 socijalno ugroženih osoba, a sada je ta cifra, iako još uvijek nije tačno utvrđena, mnogo veća. Tako da nam se iz dana u dan broj sad povećava, pogotovo što je zimski period, ljudima treba za ogrev, za lijekove, za toplu garderobu, i svaki dan se susrećemo sa novim i novim problemima. Situacija je teška, mi se borimo. Jedan od problema sa kojima se ova ustanova susreće je i manjak stručnog kadra, te su nakon majskih poplava angažovali 6 volontera na poslovima formiranja baze podataka i socijalne karte. Poplavljeno stanovništvo ne dolazi samo po materijalnu pomoć, već se Dobojskom centru za socijalni rad javljaju sve češće korisnici zbog psihosocijalne podrške. Prolongirani posttraumatski stresni poremećaj počet će biti prisutan već u budući i mi očekujemo da će broj naših korisnika koji će koristiti usluge Centra za socijalni rad po pitanju ove problematike rasti iz dana u dan. Iz resornog ministarstva ističu da su Centri za socijalni rad i njihovi radnici ključni u pružanju podrške građanima nakon ovako velike katastrofe, koji sve više traže psihosocijalnu pomoć. Prioriteti će, kažu, biti usmjereni na zaštitu najranjivijih kategorija stanovništva, djece, starih i iznemoglih lica i osoba sa invaliditetom. Svakako ne treba zaboraviti da je porodica poslije ovakvih situacija kao društvena zajednica dosta poljuljana, i ti međusobni odnosi unutar porodice su nekako kao lakmus papir određenih problema koji se javljaju nakon ovakvih situacija. Objekat Dobojskog centra za socijalni rad saniran je sredstvima UNICEF-a u iznosu od 50.000 maraka, čime su stvoreni uslovi za lakše obavljanje djelatnosti centra. Naknadni radovi na objektu su realizovani sredstvima Evropske unije u okviru programa za oporavak od poplava. Vrlo je bitno da socijalni rad, koji je ključan za normalizaciju života nakon ovakvih katastrofa, funkcioniše u punim kapacitetima, i mi se nadamo da smo sa svojom pomoći u rehabilitaciji i obnovi doprinijeli tome. 3 miliona maraka, koliko je iz budžeta grada predviđeno za pomoć socijalno ugroženim licima, je nedovoljno za ispunjavanje samo zakonskih obaveza prema ovoj kategoriji stanovništva, tvrde u centru. Da bi ova ustanova na adekvatan način zbrinula korisnike, neophodno je izdvojiti i do 5 miliona maraka, i to pod uslovom da se uzmu u obzir samo najteži slučajevi.
U Republici Srpskoj danas je preovladavalo oblačno vrijeme, mjestimično sa kišom, obilnijom i izraženijom na jugu. Najviša dnevna temperatura kretala se od 7 do 14. Sutra oblačno, svježije vrijeme sa kišom koja tokom dana će slabiti i prestati. U Republici Srpskoj sutra ujutro oblačno sa kišom učestalijom na jugu i sjeverozapadu, a na istoku i sjeveroistoku slabom i mjestimičnom. Tokom dana kiša slabije i prestaje, najprije na sjeveru i zapadu, a kasnije i u ostalim krajevima, tako da će u drugom dijelu dana biti sunčanih intervala uz promjenljivu oblačnost. Vjetar slab do umjeren, sjeverni i sjeverozapadni, u Hercegovini jugo, a popodne slab uglavnom istočni. Jutarnja temperatura vazduha od 2 do 7, na jugu oko 10 stepeni, najviša dnevna temperatura od 4 do 10, na jugu do 13 stepeni Celsijusovih. Pratili ste novosti televizije K3. Hvala za pažnju i doviđenja. U Beogradu počeo samit Kine i 16 zemalja centralne i istočne Evrope. Kina odobrila za BiH 8 miliona dolara za nove projekte. Čubrilović očekuje na sutrašnjoj sjednici Narodne skupštine da bude izabrana nova vlada. Opozicija se već izjasnila, neće dati svoju podršku. Nova hapšenja Srba, da li je pravda u BiH selektivna, pitaju iz boračkih organizacija. Ubijeni svi učesnici napada na školu u Pakistanu. Teslić usvojio rebalans budžeta povećan za 1.360.000 maraka. Vrijeme sutra, oblačno i svježe, mjestimično sa kišom.